15. februar je jedan od najznačajnijih datuma za istoriju Srba, budući da se njime obeležava Dan državnosti, a pada i na crkveni praznik Sretenje. 15. februar je zaista jedan od najznačajnijih datuma u Srbiji danas, ali i za istoriju Srbije, pogotovo ove savremene srpske države, odnosno moderne srpske države, i značaj tog praznika je višeslojan. Dakle, pre svega obeležava se 1804. godina i podizanje prvog srpskog ustanka, što je zaista jedan veliki događaj, značajan događaj, i to je prvi korak ka ostvarivanju nezavisnosti Srbije, koja je konačno došla 1878. godine. Ovaj datum je najbitniji datum u političkom, kulturnom i istorijskom kalendaru Srbije, sa čim su se složili i Mitrovčani. Većina njih ovaj praznik obeležava neradno, dok ima i onih koji rade. Prvo je neradno. A kako je važno? Pa važno je svaka država treba ima svoj praznik. Znači, to je obeležje jedne države. Znači, praznici su obeležje države, kao što je Sretenje obeležje države Srbije. To je to. Mi radimo. Knjigovodstvena agencija je u pitanju. Pa se mora raditi. Pa jednostavno sa ukućanima i tako. Žena, unuci, tako što sam deda, pa ću malo s njima zabaviti. Već sam je doveo kod mene i sad se s njima igramo i tako. Pored Dana državnosti, na Sretenje se obeležava i Dan ustavnosti, jer je 15. februara 1835. godine donet jedan od najdemokratskijih i najliberalnijih ustava, kako svog doba, tako i u istoriji Srba. Sa druge strane, to je obeležavanje donošenja prvog ustava Kneževine Srbije 1835. godine, i to isto nije mala stvar, dakle, Dan ustavnosti. Sa druge strane, iz prostog razloga što je to jedan veliki ustav koji je bio ispred svog vremena, ne samo za Srbiju i Balkan, već možemo reći i za Evropu toga vremena. I to je jedna od velikih tekovina tog ustava, bilo je i ukidanje feudalnih odnosa, odnosno ukidanje tih spahijskih odnosa. I sad, to ne samo da je samo po sebi značajno, naravno, jer je Srbija postala prava moderna država nalik na one u Evropi toga vremena. Od 2002. godine Republika Srbija obeležava kao Sretenje, odnosno Dan državnosti, a od 2012. taj dan se praznuje 15. i 16. februara.